U Bojniku je tokom novembra održan turnir košarke u kolicima Nice Open 2020. drugi put pod pokroviteljstvom grada Niša. Turnir je odigran u Bojniku zbog epidemiološke situacije u Nišu. Učestvovale su četiri ekipe. Žreb je hteo da se prvi na terenu susretnu bratski klubovi Nice i Bijeljina. Drugu utakmicu su odigrali beogradski rivali Sing i Dunum i Despot. Drama koja je pratila u prošlosti ova dva tima izostala jer je Nice kontrolisao celu utakmicu iskoristivši odsustvo centara protivnika. Finalni okršaj su odigrali Bijeljine i Sing i Dunum, a trofej je pripao Beograđanima. Imali smo tri treninga pred turnir, posle tronedeljne pauze igrali bi još bolje, iako sam prikazanim zadovoljan. Bojnik nam je ukazao gostoprimstvo, ima sjajnu halu, putovaćemo iz Niša u narednom periodu jednom do dva puta sedmično i obećavam biti još bolji, kaže profesor Miljan Hadžović, trener Najsa. Gosti iz Bijeljine su bili po prvi put u Bojniku. Ne kriju da im prija gostoprimstvo juga Srbije. Košarka u kolicima u Srbiji doživljava posljednjih godina renesansu. Nice se čini najaktivniji u tom sportu, postaje nezaobilazan činilac okupljanja osoba sa invaliditetom, ali i promoter sporta među tom populacijom, ne samo u Nišu, već i u delu Srbije koji gravitira tom gradu. Turnir Nice Open 2020. je, reklo bi se, kruna ove turbulentne godine. Već drugu godinu za redom smo organizatori ovog turnira. Zahvaljujem se Nišu i gradonačelnici Dragani Sotirovski na podršci turniru košarke u kolicima, istakao je profesor dr. Marko Aleksandrović. Od kada je početkom novembra hala Čair pretvorena u COVID bolnicu, klub Nice je morao kolici i ostalu kabastu opremu da prenese u kući igrača i trenera. Aktivirana je dobra komunikacija sa predstavnicima opštine Bojnik, koja je širom otvorila vrata košarkašima iz Niša. Poznato je da većina sportskih kolektiva osoba sa invaliditetom iz Niša ima snažnu podršku u fakulteta sporta, što nije zaobišlo ni Niški klub Nice. U ovom klubu smatraju da je diplomirani kadar sa pomenutog fakulteta, koji u Bojniku na bitnim pozicijama za sport, presudno uticao na sve događaje koji su tokom oktobra i novembra bili vezani za košarku u kolicima.